Smrt fašizmu! Kraj Drugog svjetskog rata na današnji dan prije 78 godina svijet je dočekao s olakšanjem. Od njegovog ishoda zavisila je sudbina čovječanstva, rečeno je prilikom obilježavanja Dana pobjede nad fašizmom u Tuzli. Tuzla nastavlja da njeguje tradiciju antifašizma. Mi smo svoju borbu protiv fašizma kao pravi antifašisti dokazali u više navrata. Dokazali smo to i u periodu 1941-1945. Pokazali smo to i u našem odbrambeno-oslobodilačkom ratu 1992-1995. I tu borbu moramo voditi svakodnevno, jer kada prestanemo da se borimo protiv fašizma, onda će fašizam početi da raste. Ukazano je na potrebu suzbijanja svih oblika diskriminacije i upozoreno na posljedice fašizma koje su eskalirale u Drugom svjetskom ratu. 50 miliona poginulo, 35 miliona ranjeno, u logorima zatvoreno 26 miliona ljudi. Civili su stradali na drugi način. U fašističkim progonima bilo je 110 miliona izbjeglica. Koliko samo stradalih, deportovanih, raseljenih, napaćenih, staraca, žena i djece. Bol i patnja se ne mogu izraziti brojima, a kad znamo da je 20.000 djece ostalo bez roditelja, možda nam slika bude jasnija. Dan pobjede nad fašizmom ujedno je Dan Evrope, Dan zlatnih ljiljana i Dan logoraša. Zbog toga je ovo dan velikih heroja jednog malog naroda koji slavi svoj doprinos antifašizmu i gaje najveću ljubav prema svojoj domovini Bosni i Hercegovini i prema svom gradu Tuzli. Čestitajući dobitnicima najvećih ratnih priznanja i odlikovanja današnji dan i istovremeno se sjećajući svih heroja koji su posthumno odlikovani, naša je želja da žrtve najboljih sinova koji su dali sve za svoju domovinu ne budu uzaludne. Predstavnici gradske uprave, boračkih udruženja, udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata i građani položili su cvijeće na spomen obilježja na Slanoj banji u Tuzli.